Dom zdravlja Pančevo redovno organizuje aktivnosti u cilju promocije zdravlja svojih sugrađana. Sa namerom da bude što bliži korisnicima, timovi Doma zdravlja posećuju radne organizacije, škole i naseljena mesta kojih u okviru opštine ima 9. Tokom obilazaka drže se predavanja, meri se nivo šećera u krvi, nivo masnoća i krvni pritisak. Povodom Svetskog dana borbe protiv dijabetesa, Preventivni centar Doma zdravlja održao je predavanje na temu šećerne bolesti, tokom kog su posetioci imali priliku da provere nivo šećera u krvi.